O zaključcima Međunarodne konferencije, o položaju Republike Srpske, nastavku suđenja predsjedniku Republike Srpske i direktoru službenog glasnika i stanovištima Srpske na putu BiH ka Evropskoj uniji, ovoga jutra govorit će generalni sekretar institucije predsjednika Republike Srpske Jelena Pajić-Baštinac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala na poziv. Evo vidjeli smo i u ovom prilogu na konferenciji juče rečeno Republika Srpska shodno Dejtonu i to slovu Dejtona svim onim sa originalnim principima ili samostalna Republika Srpska. Nema trećeg načina da očuvamo samobitnost Republike Srpske, a to ste i vi između ostalog govorili u gostovanju u jutarnjem programu prije mjesec otprilike. Kako danas to komentarišete? Pa mislim da se danas ništa značajno nije promijenilo u odnosu na taj neki prethodni period kad sam i ja govorila o tome, a i čuli smo juče predsjednika koji je govorio o tome. I to su u suštini politike na kojima, ajde kažem, se temelji i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. Na kraju krajeva to su ženevski principi na kojima je donesen i Ustav Bosne i Hercegovine, odnosno aneks 4 opšteg okvirnog sporazuma za mir. I to je ono, to je opredjeljenje Republike Srpske od samog početka i mi smo juče je se to potvrdilo, mi nismo secesionistički nastrojeno onako kako se to pokušava stalno predstaviti i stalno se optužuje Republika Srpska za secesionizam. Mi smo upravo za izvorni Dejton, mi smo za dejtonske nadležnosti Republike Srpske jer smo svjesni činjenice, a tome možemo i kasnije pričati, o tome govori i onaj sastanak u Briselu gdje smo mogli čuti i predstavnike bošnjačkog naroda kako oni gledaju na buduće uređenje Bosne i Hercegovine, svjesni činjenice da su većina u Bosni i Hercegovini, a mi smo opet, naša politika jeste konstitutivnost naroda i ravnopravnost entiteta i to je ono na čemu od početka ono što traži u stvari Republika Srpska u svim procesima, kako samog našeg unutrašnjeg odnosa, uređenja naših odnosa, tako i na putu ka Evropskoj uniji. I samostalnost Republike Srpske unutar Dejtonskog mirovnog sporazuma i poretka da niko ne može narušavati naš veto i konstitutivni status. Tako je, tako je. Mi jesmo upravo za očuvanje svih, ajde da kažem, mehanizama na nivou Bosne i Hercegovine i zajedničkih institucija koje upravo čuvaju sve ono što jeste Republika Srpska, čuvaju konstitutivnost naroda, a ja ću opet reći, tu su ženevski principi koji su uneseni u sam Ustav Bosne i Hercegovine i mi smo opredjeljeni ka tome i mi se čvrsto toga i držimo. Smatramo da svako drugo uređenje ili pogled na Bosnu i Hercegovinu mi nismo spremni da u tako uređenoj državi živimo i u tom slučaju naša alternativa jeste samostalnost Republike unutar Bosne i Hercegovine, odnosno ta njena autonomija unutar Bosne i Hercegovine na koju mi svakako imamo pravo. Koliko su institucijama Republike Srpske, u ovom slučaju konkretno predsjedniku Republike Srpske i direktoru službenog glasnika, važni ovi vidovi podrške inostranih parlamentaraca, univerzitetskih profesora, naravno Kine i Rusije u Savjetu bezbjednosti, ali i građana okupljenih na skupovima granica postoji. Pa oni su važni za sve nas koji, ajde da kažem, smo na tom putu i obavljamo neke pozicije u državi Republici Srpskoj, jer vlast u suštini treba da zastupa interes naroda. Pa u ovom slučaju krenut ću od spontanog okupljanja građana na entitetskoj granici, koji su jasno poručili da postoji granica između slobodne teritorije i kolonijalizma, da granice između demokratije i autokratije. Tu su građani poručili da ne žele da žive pod protektoratom, da žele demokratski uređenu zajednicu u kojoj predstavnici vlasti donose odluke i apsolutno odgovaraju. Mi ovdje imamo jedan obrnuti sistem gdje se neimenovani i nelegalni stranci donose odluke, a čitava odgovornost, čak i njihovog postupanja, je prebačena na predstavnike vlasti domaće koje direktno bira narod na izborima. Tako da svakako da znači svima pa i njima u ovom postupku, jer upravo dokazuju ono što mi govorimo sve vrijeme, a to je da politika koju zastupa predsjednik Republike i sve institucije Republike Srpske je upravo politika većinskog stanovništva u Republici Srpskoj. Sve dok postoji to jedinstvo i dok se ono manifestuje na ovaj ili onaj način, nama, mi znamo da smo na pravom putu. S druge strane, došlo je konačno i do nekog otvaranja, ajde da kažem, da
da se glas Republike Srpske može čuti i šire od same teritorije Bosne i Hercegovine. Mi smo nedavno imali skup u Laktašima gdje su bili eminentni pravnici, advokati, profesori iz različitih oblasti Srbije i Republike Srpske, gdje se osjetio onako jedan patriotski duh i spremnost da daju svoj doprinos stručno, prvenstveno u odbrani Republike Srpske. S druge strane, juče je taj događaj otvara vrata u Evropu, gdje mi opet smo poruke, stavove i sve ono što Republika Srpska ovdje zastupa, na kraju krajeva i proživljava pod stalnim pritiscima i opstrukcijama, mogli da prenesemo i evropskim parlamentarcima, parlamentarcima pokrajina u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj i tako dalje. Kako komentarišete stavove dijela opozicije koji tvrdi da su ti ljudi primorani da dođu na te događaje, ucijenjeni, da su ljudi koji su bili pred sudom BiH da podrže predsjednika Republike Srpske i direktora službenog glasnika, da među njima ima i kriminalaca i milionera i da ovo nije zapravo suđenje predsjedniku Republike Srpske nego privatnom licu Miloradu Dodiku? Pa ja moram reći da je za mene poražavajuća teza koju zastupa opozicija Republike Srpske, jer mislim da je ovo jedan istorijski moment kojim mi svi svjedočimo i mogu da kažem da izražavam negdje žaljenje što u Republici Srpskoj ne postoji jedinstven politički stav po pitanju ugroženosti institucija Republike Srpske. S druge strane, narod, odnosno građani koji su se okupljali kako na entitetskoj granici pod sloganom granica postoji, gdje su jasne poruke upućene, tako isto i pred sudom Bosne i Hercegovine su donekle i tačno predstavnici i također vlasti, lokalne, republičke i tako dalje, koji taj postupak doživljavaju jednako kao protiv sebe, odnosno institucije koje oni predstavljaju. Ali tamo su boračke organizacije. I boračke organizacije također, koji su predstavnici upravo populacije stanovništva koja je pretrpjale najveće gubitke. Ali kako komentarišate ovaj stav s obzirom na to da su baš ti poslanici koji su iznijeli ovu tezu glasali u Narodnoj skupštini Republike Srpske za zakon koji ukazom proglasio predsjednik? Pa to govori o njihovoj nedosljednosti politika, a možda upravo to se i reflektuje na njihove izborne rezultate. To su oni u suštini možda tad nisu prije glasanja obavili razgovore tamo gdje su trebali, dobili instrukcije koje su trebali dobiti, kako da glasaju, da se ponašaju i da imaju dosljednu politiku. Oni bi nakon što su glasali u Narodnoj skupštini za te zakone ostali pri stavu da institucije Republike moraju i proglasiti i objaviti te iste zakone koje je najviše zakonodavno tijelo u Republici Srpskoj usvojilo. Kakvi god da su ti zakoni, a oni su svakako u interesu, najboljem interesu Republike Srpske, jer nikako ne smijemo zaboraviti da se jednim zakonom, njegovim izmjenama i dopunama, ajde da kažem, ukida obaveza službenom glasniku da objavljuje odluke visokog predstavnika u službenom glasniku i drugim... Takozvanog visokog predstavnika, to stalno ističete, naravno. Da, ali tako je u zakonskom tekstu. Tako je formulacija, da, jasno. I s druge strane, to je zakon koji mi ne dozvoljavamo, odnosno ne primjenjujemo odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na teritoriji Republike Srpske, a opet koji je iniciran izmjenom pravila Ustavnog suda, gdje je Ustavni sud, kršeći sopstvena pravila, donio, normirao tako svoja pravila da može da odlučuje bez prisustva između ostalog sudija iz Republike Srpske. Evo, nastavljeno je suđenje predsjedniku Republike i direktoru službenog glasnika. Kako ocjenjujete sve što smo vidjeli ili dio onoga što nam je bilo nedostupno u javnosti u utorak, čini mi se, jeli? Srijeda. U srijedu, izvinjavam se, u srijedu u sudu BiH u Sarajevu. Pa ja moram reći da na kraju je to suđenje prošlo u korektnoj atmosferi, da je sudija postupajući koji i nema sad više nikakvu drugu mogućnost nego da sudi, sudio na način da je cijenio sve argumente koje je iznijela odbrana i naravno argumente tužilaštva koji ovaj put nisu bili ubjedljivi, pa je sudija odlučio da odgodi glavni pretres i mi tako reći nismo ni ušli u glavni pretres, on još uvijek nije ni počeo iz procesnih razloga. I ovdje ja imam potrebu da kažem, obzirom da se stalno pokušava negdje u javnosti prikazati da mi iz Republike Srpske, odnosno predsjednik i gospodin Lukić, izbjegavaju dolazak na sud, da s namjerom odugovlači i tako dalje, da u ovom konkretnom slučaju sam sud Bosne i Hercegovine svojim radnjama doprinjeo da se taj pretres koji je bio zakazan za 6. decembar odgodi. I to je postupajući sudija, naravno, kao savjestan i svjestan sud
sudac uzeo u obzir i donio odluku kakvu je donio. I to nikako ne znači da postoji namjera odbrane predsjednika gospodina Lukića da odugovlače postupak, nego upravo govori da je u samom tom procesu od podnošenja zahtjeva odbrane predsjednika da se suđenje premjesti iz Sarajeva u Banja Luku do pokušaja održavanja glavnog pretresa desilo niz proceduralnih grešaka, da je taj sam glavni pretres morao biti odgođen. I ja ću reći neko moje subjektivno mišljenje, mislim da je time sudija postupajući pokazao donekle svoju nepristrasnost i spremnost da sudi po slovu zakona, a naše učešće upravo u tom postupku, mi učestvujemo u odbrani Republike Srpske zato što znamo da je pravo na našoj strani, a mi tamo idemo po pravdu. U ovom postupku mi želimo da pokažemo da su pravo i pravda na istoj adresi i da će postupajući sudija na kraju kad se iznesu dokaze o tužilaštva i odbrane donijeti presudu kao što je pokazao i u srijedu na osnovu argumentacije i čvrstih dokaza, a to će svakako biti u korist optuženih, a to je predsjednika Republike Srpske i gospodina Lukića. Dio tih dokaza, naravno samo nagovještaju, iznio je i novi član odbrane predsjednika Republike Srpske, Anton Nobilo, jedan od najuglednijih pravnika još iz vremena bivše Jugoslavije. Kako ocjenjujete činjenicu da je i Nobilo u timu odbrane? Mi smo zadovoljni što je Nobilo sa nama na istoj liniji odbrane Republike Srpske, imajući u vidu da se radi o velikom stručnjaku, o čovjeku koji je svoju karijeru započeo u tužilaštvu kao tužilac, a danas je izvrstan advokat. I mislim da sama činjenica da je on prihvatio da brani predsjednika Dodika i da bude dio odbrane upravo govori o tome da mi imamo plan i imamo način da dobijemo na sudu i da razmontiramo taj sistem koji trenutno postoji u Bosni i Hercegovini, a to je taj protektorat koji je uveden naročito kroz Šmita i njegovo nelegalno postupanje, jer on nije ni visoki predstavnik, pa ne možemo ni reći kroz odluke visokog predstavnika, gdje sutra možemo doći u situaciju da svakom može biti delegiran od neke države pojedinačno u Bosnu i Hercegovinu da bude visoki predstavnik, da je uređuje na način na koji on smatra da ona treba biti uređena, uopšte ne poštujući volju građana koji tu žive, pa između ostalog mimo onih konstitutivnih naroda i ostalih građana koji žive u Bosni i Hercegovini. Tako da mi u suštini u ovom postupku se borimo protiv toga. Mi želimo demokratski uređenu Republiku Srpsku pa i Bosnu i Hercegovinu bez nametanja odluka koje se zovu zakoni i po kojima se na kraju krajeva sudi zvaničnim predstavnicima. Sada je u pitanju Republika Srpska, a mi sutra ne znamo ko sve može doći pod udar odluke visokog predstavnika, odnosno Šmita u ovom slučaju, i po toj odluci da tužilaštvo koje je pokazalo nedosljednost u postupanju u smislu da nije tu da štiti pravo, zakon i ustav Bosne i Hercegovine, nego da postupa. Oni su prvo prihvatili da postupaju pod toj odluci, a ne zakonu, a onda postupajući sudija koji je potvrdio takvu optužnicu, i mi sad prosto nemamo izbora. Mi smo svi uvučeni u to i mi u tome sad učestvujemo i to je jedna pozornica. E, upravo je na to ukazao gospodin Nobilo u podcastu kod kolega Gozdena Šarca i Peđe Ćurkovića za našu televiziju, ali i ispred sudnice za sve kolege iz Republike Srpske i Federacije i regiona. On je rekao nije mogao vjerovati da je zaista takva političko-pravna situacija u Bosni i Hercegovini, da je nemoguće da ima i ministara koji tvrde da je predsjednik Dodik kriv i da će biti uhapšen i da će se staviti na raspolaganje. Kako ste vi razumjeli te riječi od advokata Nobila? Pa ja moram reći da se ja slažem apsolutno sa tom konstatacijom koju gospodin Nobilo je iznio, jer mi, za razliku od njega, mi živimo jako dugo u čitavom takvom jednom sistemu koji je postavljen nenormalan i nemoguć, a s druge strane on sve do prihvatanja da učestvuje u odbrani predsjednika Dodika nije ni znao kako funkcioniše Bosna i Hercegovina. To je rekao da je zaista bio zgranut. Tako je. I mislim da možda ni oni nisu bili svjesni, ulazeći u ovaj postupak, gdje će sve otići
ići i koliko daleko će se čuti o tom protektoratu u 21. vijeku na tlu Evrope koje proživljavaju građani Bosne i Hercegovine prvenstveno, a onda i sve institucije i njeni zvanični i legalni predstavnici koje biraju ti građani. To je najveći apsurd koje mi svjedočimo. A ujedno mislim da će to i razotkriti svu tu priču i ne možemo mi iz ovog postupka izaći drugčije nego u punoj suverenosti Bosne i Hercegovine ili Nezavisnoj Republici Srpskoj, jer ja opet moram reći, nikako ne smijemo zaboraviti činjenicu da predsjednik Dodik je izabran većinskom voljom stanovništva u Republici Srpskoj i oni su ga birali na politikama koje zastupa jako dugo. To nije politika od juče, pa smo mi sad ne znamo kako će stanovništvo reagovati. A i Narodna skupština Republike Srpske je donijela taj najvažniji akt. Tako je. I mi prosto moramo da poštujemo sve te demokratske alate koje Republika Srpska ima. A sve ostalo je suprotno tome i ovo je borba između autokratije i demokratije. Ajde. Ali demokratski alat trebalo bi da bude i opravdana kritika. Međutim, ona famozna filozofija da je čaša dopola puna ili dopola prazna. Čuli ste stavove da ako predsjednik Republike Srpske i direktor službenog glasnika odu na sud, priznaju ga i daju legitimitet. Ako pak ne odu, onda stavljaju u talačku krizu Republiku Srpsku. Pa odaberu jednu od te dvije teze. Kako to komentarišete? Pa ja ću reći ovako, da mi smo analizirali sve i shvatili smo jednu stvar. Koliko god je sud Bosne i Hercegovine neprijateljska teritorija za nas, mi smo spremni da na toj teritoriji branimo Republiku Srpsku. Samim tim mi smo prihvatili da učestvujemo u tom sudu za koji kažemo i da je neustavan, jer nije predviđeno njegovo postojanje Ustavom Bosne i Hercegovine. Ali smo isto tako svjesni činjenice da mi ne možemo braniti Republiku Srpsku ostajući u Republici Srpskoj dok će se taj postupak odvijati bez nas. Mi moramo pokazati da smo u pravu. Mi moramo pokazati ne samo javnosti Bosne i Hercegovine, na tome svjedočimo ovih dana, nego i široj javnosti, i evropskoj i javnosti u regionu, u kakvoj situaciji se mi nalazimo i šta mi živimo ovdje. I mi smo prihvatili da idemo u taj sud da pobjedimo. Zato što, kao što sam već rekla, mi znamo da je pravo na našoj strani, mi idemo po pravdu. I mi ne možemo pravdu dobiti ako ćemo ignorisati postupak koji se vodi. S druge strane, mi nemamo strah od tog postupka, upravo zato što znamo da je sve na našoj strani i mislimo da će iz te bitke mi ćemo završiti tu bitku na način da neće više u Bosni i Hercegovini biti visokog predstavnika niti Kristijana Šmita niti bilo kojeg drugog stranca koji će doći i sebi dati za pravo da nama određuje po kojim pravilima i zakonima mi ovdje treba da živimo. Sličnu strategiju predstavnici Republike Srpske zastupaju i pred međunarodnim organizacijama, u ovom slučaju konkretno tijelima Evropske unije, odlaze na sve sastanke i tamo kažu šta je prihvatljivo, šta apsolutno nedopustivo sa stanovišta Republike Srpske. U tom kontekstu kako komentarišete na dan sastanak u Briselu? Pa, to je ono što sam isto nekad rekla, da mi svjedočimo upravo tom apsurdu. Mi ovdje imamo jedan postupak koji se vodi na osnovu odluke neizabranog stranca. S druge strane, predstavnici, i to predstavnicima Republike Srpske, s druge strane, predstavnici Republike Srpske aktivno sve vrijeme učestvuju u donošenju odluka, kreiranju politika i tako dalje evropskog puta Bosne i Hercegovine. I sad onda se vratimo na ove priče da smo mi secesionisti, da smo ovakvi onakvi, što svakako nije tačno. Mi sve vrijeme govorimo da jesmo za reforme, evropske reforme koje Bosna i Hercegovina treba da ispuni na putu ka Evropskoj uniji i pokazali smo spremnost. Sve do onog momenta gdje smo mi u dogovoru sa predstavnicima političkih stranaka bošnjačkog i hrvatskog naroda dogovorili da ćemo određene zakone usvojiti, a sljedeći set zakona će ići onog momenta kad se usaglasimo oko suda Bosne i Hercegovine i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I očigledno da ne postoji namjera, ni želja, ni volja da se ta ključne stvari u Bosni i Hercegovini urede, jer takav sistem u Ustavnom sudu kakav je i u sudu BiH, u smislu da u istom sudu vi imate prvostepeni i drugostepeno odjeljenje, gdje predsjednik suda
može, ne kažem da to radi, može da odredi i postupajućeg sudiju na prvom stepenu i vijeće na drugom stepenu, što ne postoji nigdje u svijetu. S druge strane imamo Ustavni sud gdje mi imamo troje stranaca koji sude i štite Ustav Bosne i Hercegovine. To je apsurd. I nakon 28 godina očigledno je se pokazalo politika međunarodne zajednice kroz intervencionizam u Bosni i Hercegovini da je loša i pogrešna i mi smo stava da oni trebaju da odu. Iako ćemo mi da idemo ka Evropskoj uniji kao jedna suverena uređena država, mi tražimo da imamo apsolutnu odgovornost, a to znači da se mi dogovaramo, mi donosimo zakone, kreiramo, kao što rekao, i politike koje treba da prate evropske politike i da mi odgovaramo našim biračima za sve odluke koje samostalno donosimo. Ovako je to nemoguće u ovoj situaciji i nikako, ja ću opet reći, bez obzira na sve, Republika Srpska nije odbila da učestvuje ni na jednom sastanku koji je bio zakazan, koji se tica upravo reformskih zakona i svaki put, za razliku od druga dva politička predstavnika konstitutivnih naroda, mi smo dolazili sa prijedlozima konkretnim, sa prijedlozima svih zakonskih rješenja. Mi nikad nismo otišli tamo, a da nismo imali napisan tekst zakona iza kojeg stoji Republika i dijelova o kojima možemo da pregovaramo i onoga o čemu mi nećemo da pregovaramo. I na samom kraju ovog razgovora još jedan na izgled paradoks. Sve stranke iz Republike Srpske su za to da visoki predstavnik, takozvani visoki predstavnik, ode iz Bosne i Hercegovine. Predsjedniku Republike Srpske se sudi upravo zbog toga što je van snage stavio odluke Kristijana Šmita, a kad ode u Brisel, tamo Evropljani kažu ne možete sa visokim predstavnikom u Evropsku uniju. Pa nije li to opet sistem dvostrukih aršina i paradoksa? Pa jeste, ja bih samo rekla da tu postoji možda negdje i neslaganje međunarodne zajednice i ja bih opet rekla, to je moje mišljenje, da postoji jedan dio međunarodne zajednice koji je svjestan činjenice i u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina i spreman je da prihvati ove stavove koje zastupa Republika Srpska u smislu odlaska tog međunarodnog protektorata iz Bosne i Hercegovine i s druge strane imamo onaj dio međunarodne zajednice koji to koristi kao alat protiv predstavnika Republike Srpske. Mi ovdje ne možemo govoriti nikad o da se sudi fizičkom licu, postupak se vodi protiv građana. Ne, postupak se vodi protiv institucija Republike, jer predsjedniku Republike i gospodinu Lukiću se sudi samo zato što su radili svoj posao po Ustavu Republike Srpske i zakonima Republike Srpske. I zakonu za koji su glasali svi, gotovo svi poslanici i svih stranaka Republike Srpske, valja to još jednom istaći. Jeste, i to je najviše zakonodavno tijelo, jedino ovlašteno u Republici Srpskoj da donosi i mijenja zakone. Mi drugo nemamo, a to je potvrdio Ustavni sud Republike Srpske, na kraju krajeva ocjenjujući da li je došlo do neustavnog postupanja u proceduri donošenja ta dva zakona. Gospođo Pajić-Baštinac, hvala vam mnogo na gostovanju i jutarnjem programu Televizije Republike Srpske. Hvala vama.